je Dnevnik radio televizija Novi Pazar, poštovani gledaoci, ja sam Galip Gjecić. Na početku događaj dana. U toku radovi na izmještanju cjevovoda, zbog čega je dio potrošača u Novom Pazaru ostao bez vode. Održana javna rasprava o studiji zaštite Parka prirode Golija. Zbog tropskog talasa povećan broj pacijenata koji se javljaju sa sunčanicom, a među njima ima i djece. Na Pešterskoj visoravni u čuvenim Karajukića bunarima ljetne temperature bilježe rekordne vrijednosti. Dnevnik donosi priču o životu u podneblju gdje su temperature 40 u plusu i minusu normalna pojava. U četvrtak sunčano i toplo. Naselje Šutenovac, smješteni Kijaskopskih žrtava i stanari zgrade Kvele bili su danas bez vode zbog neodloženih radova na izmještanju cjevovoda zbog izgradnje korita rijeke Jošanice. Ovih dana zbog nenamjenske potrošnje voda tek u večernjim satima stiže do potrošača u visinskim zonama, pa je nužno vodu štedjeti. Ranije ulaganje i radovi na vodovodnoj mreži doveli su do toga da uprkos obimnim radovima minimalan broj potrošača ostane bez vode. Ovi radovi, koje izvode nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, uslovljeni su kapitalnim projektom, korićenjem reka koje protiču kroz Novi Pazar i bili su neodložni, uprkos visokim temperaturama. Ovih dana izvode se radovi na korićenju reke Jošanice i na ovoj deonici ovdje prolazi naš cjevovod koji bukvalno ometa te radove i mi smo prinuđeni da ovaj cjevovod negdje u dužini od 250 metara izmestimo kako bi radovi na korićenju mogli normalno da se nastavi. Naravno, ovi radovi prouzrokuju nestašicu vode od nekoliko sati. Mi smo najavili da vode neće biti jutros od 8, negdje do popodnevnih sati, do 5 otprilike. Očekujemo da ovi radovi brzo budu završeni. Manji deo grada ostaje bez vode jer zadnjih 2-3 godine mi smo radili na tome da mrežu malo poboljšamo u smislu sa više mjesta gdje možemo zatvoriti vodu, tako da ako imamo ili ovakvu vrstu radova ili neke intervencije, havar ili tako, da se ne desi da nam veći deo grada ostane bez vode. Ovdje ostaje bez vode ova ulica Kijaskopskih žrtava i ostaje naselje Šutenovac, tako da je to relativno mali deo grada. Filtersko postrojenje preradi 600 litara vode u sekundi. Vode ima dovoljno, ali uprkos tim činjenicama, voda ne stiže do svih domaćinstava zbog nenamenske potrošnje nesavesnih pojedinaca. Mi se ovih dana susrećemo sa nestašicom vode u višim delovima grada i sa blagim padom pritiska i u prvoj visinskoj zoni, a sve je prouzrokovano velikom potrošnjom, zapravo nenamenskom potrošnjom. Redovna, normalna potrošnja naravno ne može da ugrozi vodosnabdevanje jer mi vode imamo dovoljno. Znači, razlog nestanka vode u višim delovima nije zato što vode nema. Vode imamo zaista u izobilju, radimo punim kapacitetom, rezervoari su puni, ali jednostavno mreža nije predviđena za ovakav način korišćenja i ona ne može doći do krajnjih potrošača. Naravno, ovi potrošači vodu dobijaju tokom dana negdje u večernjim ili noćnim satima, ali je nemaju u kontinuitetu 24 sata. Uvijek apelujemo na građane da racionalno koriste, dovoljno samo nenamjenski da ne koriste vode. Jeste vruće, jeste sve, ali umjesto što se rasvlađujemo, dvorišta, trotoare, treba malo da razmišljamo o našim sugrađanima kojim u tim, dok mi koristimo vodu na taj način, oni neće imati vodu ni za piće. Grad Novi Pazar raspisao je oglas za zakup ugostiteljskog objekta na južnoj tabiji Novopazarske tvrđave Bezistanu na period od 30 godina. Objekat od 98 kvadratnih metara nudi se uz početnu mjesečnu zakupninu od 882 evra. Pravo imaju samo preduzetnici i pravna lica koji dostave idejno rješenje i biznis plan usmjeren na unapređenje turističke ponude i očuvanje ambijentalne cjeline. Zakupci su obavezni da dobiju saglasnost Zavoda za zaštitu spomenika za sve radove.
Grad Novi Pazar raspisao je javni oglas za izdavanje poslovnog prostora na katastarskoj parceli broj 7879, upisan kao objekat broj 3 na period od 30 godina. Poslovni prostor, namijenjen isključivo za ugostiteljske djelatnosti, prostira se na 98 kvadratnih metara, a zainteresovani ponuđači imaju priliku da podnesu svoje ponude do 3. septembra 2024. godine. Početna cijena mjesečne zakupnine iznosi 882 evra, dok je garantni rok za učešće u postupku 2646 evra. Revidiranje zakupnine će se vršiti svaki 5 godina, a zakupac je obavezan da osigura objekat tokom trajanja zakupa. Prijava mora sadržavati idejno rješenje sa ciljevima projekta koje uključuju unapređenje turističke infrastrukture i očuvanje ambijenta gradske tvrđave. Ponuđači su obavezni da dostave sve neophodne dokumente u skladu sa uslovima oglasa. Otvaranje ponuda zakazano je za 5. septembar 2024. godine u prostorijama Gradske uprave Novi Pazar, gdje će prisutni ponuđači imati priliku da učestvuju u postupku. Konačnu odluku o izboru najpovoljnijeg ponuđača donijeće Skupština grada, nakon čega će se zaključiti ugovor o zakupu. Fasada muzeja Raz, arhitektonski reprezentativne bošnjačke kuće u centru Novog Pazara, danas je očišćena od nakupljene prašine. Ova akcija sprovedena je uz podršku nadležnih lokalnih institucija s ciljem očuvanja kulturno-istorijskog spomena. Ministarstvo zaštite životne sredine organizovalo javni uvid i javnu raspravu o nacrtu uredbe o proglašenju studije zaštite parka prirode Golija. Javni uvid traje do 21. avgusta 2024. godine. Tokom ovog perioda građani mogu dostaviti svoje primjedbe u pisanoj formi. Povodom dokumenta o zaštiti parka prirode Golija, javnu raspravu o ovim dokumentima organizuje Ministarstvo zaštite životne sredine. Ja sam ispred javnog preduzeća Srbija šume, koje je do sada bilo upravljač parka prirode Golija i novim aktom je takođe predloženo da bude upravljač zaštićenog područja. Inače, Park prirode Golija je zaštićen 2001. godine, ali usled donošenja novog zakona o zaštiti prirode, izvršena je revizija zaštite i predloženo je donošenje nove uredbe koja definiše mere zaštite i ograničenja po režimima. Površina je nešto povećana oko 700 hektara u odnosu na prethodnu površinu, tako da donošenje ovog akta je u okviru zakona o zaštiti prirode. Po zakonu moraju da se održe javne rasprave kako bi svi građani, lokalna zajednica i sve institucije mogle da ostvare uvid i da daju svoje primedbe i sugestije na ta dokumenta. Juče je bilo u Kraljevu, danas je bilo u Raški i Novom Pazaru, a sutra u Sjenici i Ivanjici. Visoke temperature u Novom Pazaru uzrokovali su nagli porast broja pacijenata u domu zdravlja. Kako bi se nosili sa ekstremnim vrućinama, mnogi građani su prinuđeni da potraže pomoć lekara, što dodatno opterećuje zdravstvene radnike. Vrućine koje su u poslednjih dana zahvatile Novi Pazar dovode do sve većeg broja poseta domu zdravlja. Prema rečima lekara, najugroženiji su stari ljudi, deca i osobe sa hroničnim bolestima. Povećan je broj pacijenata sa simptomima kao što su dehidratacija, sunčanica i toplotni udar. Imaju problema i zdrave osobe. Sad ja ovde moram da navedem da zdrave osobe su neoprezne, znate, pa onda se zadržavaju na suncu bez zaštite i u terminu kada je jako toplo i kada sunce baš zrači jako, pa onda im se dešavaju sunčanice, a boga mi ponegde u nekim zatvorenim prostorima, pa recimo i kola su zatvoreni prostor, pa recimo u pekarama, u nekakvim fabrikama gde se koriste te nekakve peći, može doći do toplotnog udara. Znači, što se sunčanice tiče, posle boravka na suncu, pa se građani vrate kući, pa onda imaju glavobolju, pa onda imaju nesvesticu, pa onda im je koža, jako se znoje, znači dehidrirani su, jedno opšte stanje jako loše. Naročito pacijenti koji su gologlavi, pa su duže izloženi, temen glave izloženo suncu. Toplotni udar je mnogo teže stanje koje je opasno po život i u takvim slučajevima potrebno je odmah pozvati hitnu pomoć. Obično pacijenti izgube svest i tu veoma brzo mora da se reaguje,
da se uključi terapija, dođe do kolapsa centra za termoregulaciju temperature u organizmu. Znate, jer organizam na ovakvim temperaturama pokušava da se rashladi. I onda sama ta krv se šalje na periferiju i onda automatski može da dođe do tog nekakvog kolapsnog stanja i zaista veoma, veoma opasno, mora brzo da se reaguje i da se pacijentu što pre ukaže pomoć. Doktorka opšte prakse, specijalista Nataša Mijailović, upozorava sve pacijente koji piju lekove za snižavanje krvnog pritiska da uvek prvo izmere pritisak, pa onda popiju lek s obzirom da su ove velike vrućine. Kod ovakve temperatura krvni sudovi se šire jako i pritisak pada, znači prirodno pada. I još ako popijete lekove, onda pritisak baš može puno da padne i da izazove hipotenzije koje također mogu da budu opasne i da dovedu do, pa čak i do nekih ishemijskih procesa u mozgu, tako da i do kolapsa. Znači, uvek je neophodno prvo izmeriti pritisak, znači za pacijente koji piju jaku terapiju, pa tek onda popiti. Ili se naravno, ako se to svakodnevno dešava da pritisak pada, najbolje obratiti se lekaru, pa će lekar da iskoriguje dozu. Visoke temperature ne pogoduju nikom, a doktorka Mijailović ističe da je obavezno unositi dovoljnu količinu vode. Organizam trpi, znate, ako ne unosite dovoljno vode, onda se loše osjećate. Ja znam da mnogi ne vole da piju vodu ili nemaju osjećaj da piju vodu, međutim, trebalo bi svako da uzme flašu, ono jedno od dva litre, i da u toku dana pokuša popije to. I odmah će se bolje osjećati i ove neke simptome na koje nam se žale, na vrtoglavice, na zanošenje u jednu stranu, u drugu stranu, sve to može da bude posljedica upravo neuzimanja tečnosti. Također je važno da kad se izađe, ako već mora, neko mora da izađe na, zbog obaveza, da se nose šeširi sa onim dužim obodom, da se nose naočare, da se nose lagana odeća svetlijih boja, znači da se uvek sa sobom nosi neka flašica vode. Što se ishrane tiče, lagana ishrana, znači nikako ne masna i začinjena, jer to nije dobro nikad, nisu ovakve temperature, a kamoli sa ovakvim temperaturama, bez obzira na to što mi volimo. Znači, moramo da pazimo, voće i povrće svakako, sveže, može oni seđeni sokovi, sve ono što vas neće mučiti kad jedete, znate, sa ovakvom temperaturom zaista treba biti jako oprezan. Lekari su na oprezu i spremni da reaguju na sve veći broj pacijenata, ali i dalje pozivaju građane na oprez i odgovorno ponašanje tokom trajanja visokih temperatura. A na Pešterskoj visoravni u čuvenim Krajukića bunarima ljetne temperature bilježe rekordne vrijednosti koje su u suprotnosti sa poznatom zimskom hladnoćom. Tamo gdje su temperature zimi često između 30 i 40 stepeni u minusu, sada su u istom iznosu u plusu. Penzionerka Danka Žogović zbog bašte, ali i ljubavi prema meteorologiji, svakog dana proverava i beleži temperature u pešterskom selu u Karajukići bunari. Nekada je bila angažovana za taj posao, a danas je meteorolog iz hobija. Na Pešterskoj visoravni u čuvenim Karajukića bunarima letnje temperature beleže rekordne vrednosti koje su u suprotnosti sa poznatom zimskom hladnoćom. Ovih dana dostizala je temperatura do 33,6. U toku jula mjeseca maksimalna temperatura je bila 36 stepeni. Bilo je ranije toplih leta, ali ne baš toliko do ovih zadnjih godina. Tamo gdje su temperature zimi često između 30 i 40 stepeni u minusu, sada su preko 30 u plusu. 85. godine je izmerena najniža temperatura 38,5 ispod nule. Razlika između dnevnih i noćnih temperatura ovog leta na Pešterskoj visoravni je velika. Ne znam zbog čega, ali noću je baš, znači upola skoro temperatura je niža nego danju. A inače danju je toplo. Pa tako, do 10 stepeni, do 15 se kreće. Zime su ovdje najhladnije u Evropi. Živa u termometru zna da se spusti i do minus 40 stepeni. Najniža temperatura 38,5 ispod nule. 1977. godine, 4. oktobra, došla sam iz Bosilja da u osnovnoj školi. Tu sam dobila posao. Tu našla supruga,
Udala se, dobila dvoje dece i eto ostala. Klima je tamo kod nas ipak malo blaža nego ovde, ali navikla sam se. Surove zime bila je nekad, snegovi bili veliki, do 2 metra dostizala visina snega, ali navikli smo se. A sad toplo leto. A kako vam je bila ta prva godina kad ste imali prilike se prvi put susretnete sa tim ekstremnim temperaturama? Pa nije mi bilo neobično. Šta, mi smo tu malo bilo neobično pošto krenemo autobusom, pa onda zavejani moramo pešice do Duge Poljane. Tako da bilo je dosta problema, ali navikli smo se. Uprkos drugačijoj klimi, Danka uspeva da za sopstvene potrebe u svojoj bašti, plasteniku koji samo država, proizvede gotovo sve ono što je potrebno. Fudbaleri Jošanice počinju u predstojećih vikenda takmičenje u Srpskoj ligi Zapad. Izabranici Izeta Ljajića u prvom kolu prvenstva u Novopazarskoj banji dočekuju ekipu Slogije iz Požege. U odnosu na sastav koji je završio minuli šampionat, Jošanica je tokom leta ostala bez Vladana Simića, Ertana Marovca, Marka Jelića, Adnana Đerleka i Delana Baždarevića, od onih sa skromnijom minutažom još bez Kerima Banđovića i Farise Nikšića. S druge strane, vratio se Ervin Kačar, stigli su Matija Račić iz Raščanskog Bana 1931, te bonusi Daris Karišik, Kemal Koničanin i Kerim Kurtanović iz Superligaša Novog Pazara, Mehmed Mujezinović iz OFK Beograda, kao i Adi Zaimović sa poslednjim angažmanom u Jedinstvo putevima. Jošanice u pogonu nekih 5 sedmica, u pazarskom taboru zadovoljni su radom i atmosferom na treninzima. To je verovati ono narodnoj, po jutru se dan poznaje, ne bih znao šta da vam kažem, jer je Jošanica pretrpela dosta u ovom prelaznom roku. Otišli su, mogu slobodno da kažem, u ovom, za ovaj tim dosta ključni igrači, neko zbog svojih ličnih obaveza, ljudi rade na, ali su bili nosioci igre. Došli su dosta mladi, perspektivni igrači. Koliko će to biti dobro, ni ja sam ne znam u ovom trenutku. Ja kažem jednu rečenicu uvijek izreku u životu, je najlakše kritikovati i najlakše je bilo meni da se povučem, ali volim izazove i nadam se da će Jošanica u ovom prvenstvu igrati možda jednu značajnu, ne možda, nego verovatno ili sigurno, kako uzmite termin koji god hoćete, ali igraće jednu značajnu ulogu. Ovo je jedan skup onako dobrih i poštenih momaka. Mjesec dana radimo, nisu imali baš ni jedan incident. Koliko su sad igrači taktički, tehnički, fizički spremni, pokazat će možda i prvo kolo. Oni ko su imali sve treninge, sigurno su, mogu slobodno tvrdim da su fizički spremni i da će sigurno dati svako svoj maksimum na ovom otvaranju jesenje sezone, ovom delu prvenstva. Prelazni rok, vi ste napomenuli, bio je možda turbulentan za nas, odlazimo vi neki iskusni igrača, nas jedno 5 igrača, baš iskusni, Simić, Brzarević, Đerlek, Marovac, Jelić, oni su bili otprilike nosioci igre prošle godine, ali mislim da smo nadomestili sa ovim mladim igračima koji su bonusi, koji će nam sigurno biti povećanja. Jedna je stvar tu što su igrači koji su od prošle godine bili njih 10-15 koji su igrali jednu određenu montažu sigurno napredovali i koji bi trebali ove godine da igraju jednu značajniju ulogu, jer neće biti sigurno velikog pritiska kao što je bilo prošle godine. Jer veliki je pritisak za ove mlade igrače kad igraš na srpsku utakmicu da moraš da osvojiš što više bodova, da se sačuva taj goli srpsko-ligaški život. Mi smo u svemu tome uspeli, nadam se jednoj uspešnoj i sezoni, da ovi mladi igrači koji su svi otprilike od 2004. mlađi, da budu još više, ono što se kaže, da odigraju jednu značajniju ulogu. I siguran sam u pravu uz Ferizovića, Sadovića, Kačara, rekli ste, sve ostalo su igrači 20 godina i mlađi. To odavno, ja mislim, ja dugo godina sam tu prisutan u fudbalu u Novom Pazaru i Jošanici, da Jošanica nikad ovako mlađu ekipu i poletniju nije imala. Ja sam uvijek optimista i uvijek to kažem. Šestočnog štaba Ljajić je izuzetno dobro obavio pripreme. Odigrali smo 5-6 prijateljskih utakmica u kojima rezultat nije bio u prvom planu. Zadovoljni smo sa tim utakmicama. Videlo se da tu još malo ta njihova mladost treba da se, ono što se kaže, ukanališi i utegne u neku pravu takmičarsku ekipu i nadam se sigurno jednoj uspešnoj sezoni.
Nema sumnje da će se i ove sezone na srpsko-ligaškom zapadu igrati kvalitetan fudbal za ovaj stepen takmičenja. Mnogi su poput pribojskog FAP-a napravili mnogo tokom letnjeg transfer perioda, koji je još uvek u toku. Tu je i doskorašnji superligaš Metalac Gornji Milanovac, zatim Loznica, dve Sloge iz Požege i Kraljeva, još neki stabilni srpsko-ligaši poput Budućnosti Krušik 2014 ili Mladog Radnika 1926, a bez ambicija nisu ni debitanti u trećem domaćem rangu. Da li bi Jošanica mogla da nišani neko mesto u zlatnoj sredini? Ne mogu tačno da kažem gde je sad realno stanje fudbalskog kluba Jošanice na tabeli, ali sama činjenica da u ovom rangu takmičenja ima šest bivših superligaša. E sad, Miljane, tu se postavlja neko jedno pitanje, da li su ti srpskoligaši koji najavljuju bumove, ja mislim da ne može sve kroz novac, da nije sve novac, oni to kupe, igrače dovedu, ali treba zaista da se napravi jedan sistem. To je prošli put pokazao i FAP, koji su ga proglasili već unapred prvoligašem. Mislim da ne igra novac. Mi smo imali u ovaj pet prijateljskih utakmica sa ekipama iz našeg ranga i zaista mogu da budem zadovoljan i sa Metalcem i sa Zlatiborom i sa Realom iz Podunovaca, da su ekipe iznad nas finansijski, a da li igrački sigurno nisu. Ja još jednom kažem, pokušat ću da uz jedan pošten, korektan rad ovom klubu pomognem koliko mogu i znam. Mislim da će to i ovom prvenstvu to biti dovoljno. FAP je doveo nekoliko superligaških igrača i on je u mogućnosti to da plati. Loznica, koja će biti sigurno jedan od takmaca. Imamo dve ekipe koje su kažnjene po minus 9 bodova, koje su isto odradili jedan prelazni rok fantastičan. Doveli su sjajan igrača, Real Podunavci i kako se zove, Zablaće Mladinac. To su sve ekipe koje su spremne da plate za možda ta 4 meseca igranja u ovoj polusezoni od 500 do 1.000.000 dinara. To je jedno, mislim, za nas imaginarno nešto. Mi u suštini imamo još to što imamo od budžeta, od opštine koja nam to daje, ali to je dosta nedovoljno. Prilici smo da neke sponzore potražimo, vidjet ćemo šta je tu. Ta je mala situacija možda nestabilnija, ali šta ćemo? Ušli smo u to, radit ćemo, imat ćemo i prošlo sezono smo bili u nekoj bezazdanoj situaciji pa smo to završili. Nadamo se i u nekoj skorije vreme i nekom rebalansu budžeta da će opštine izaći susjed da ovu mladež malo pogura sa te strane. Igrači su zadovoljni, oni imaju te kategorije koje primaju, sve isplaćeno, tako da tu nismo imali problema. Imamo ono što se kaže, prostiremo se prema onome koliko možemo, ali u suštini sve je izmirano i nemamo tih problema. Jošanica će na teren premijerno takmičarski za 2024-25 u nedelju od 17.30, kada u prvom kolu Srpske lige Zapadu u Novopazarskoj banji dočekuje Slogu iz Požege. Nastavlja se toplo vrijeme i u četvrtak u Novom Pazaru sunčano i veoma toplo uz mogućnost pljuskova sa grmljavinom u popodnevnim satima. Minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna do 38 stupnjeva. Ovako vrijeme zadržat će se do ponedjeljka kada je najavljeno zahlađenje i osjetni pad temperature. Dnevnik je završen. Želimo vam prijatno večer.